Hadži Prodanova pećina biće atraktivna lokacija za izlete i važna turistička destinacija. Njeni bogati sadržaj biće tek otkriveni, ali je potrebno raditi na promociji kako bi se posetiocima što više približila. Veliki utisak na mene ostavili ovaj brojni stalagmiti, stalaktiti, kao i ovi gore slepi miševi. Ja smatram da je turizam i razvoj generalno turizma vrlo značajan za Ivanjički region i svakako svaka nova ponuda da doprinosi većem broju turista, porastu broja noćenja, što je generalno i trend u celoj Srbiji. Za uređenje pećine uloženo je 12 miliona dinara. Resorno ministarstvo investiralo je 8 miliona dinara. Ja sam siguran da će ovo biti jedno važno mesto gde će dolaziti ne samo đaci sa iskurzijama, ne samo meštani Ivanjice, već će dolaziti turisti da vide ovo kao jedan specifikum, jedno mesto koje ne mogu da vide na drugim destinacijama. Naravno, 10 dana ona će biti slobodna, znači biće slobodan ulaz ovde, nakon čega ćemo krenuti, znači da jednostavno ova pećina postane prava turistička atrakcija, znači u Ivanjici, i da ona prima posetioce svakog dana od 10 do 16 časova. Ministar Ljajić je najavio dalje investiranje u Hadži Prodanovu pećinu. Cilj je da se broj od 12.000 turista koji posećuju Ivanjicu poveća na 20.000. Najavljeno je i aktiviranje zip lajna koji se nalazi nedaleko od pećine.